današnja pres konferencija je povodom 5 godina od onog nemilog napada koji se desio 26. augusta 2018. godine. Ono zbog čega ja danas držim pres konferenciju ovdje ispred okružnog tužilaštva jeste neka moja potreba da ukažem da ni nakon 5 godina ovo tužilaštvo iza nas nije učinilo maltene ništa da nam otkrije imena nalogodavaca napada. Znamo svi priču da su napadači uhapšeni nedugo nakon napada, da su osuđeni i da su već, koliko mi je poznato, odležali svoje zatvorske kazne. I čini se da se tom pričom zadovoljavaju u okružnom javnom tužilaštvu, a mislim da se zadovoljava i kompletna javnost, odnosno bar većina javnosti u Republici Srpskoj. Ono što je međutim činjenica da niko nije prstom mrdnuo da nam otkrije ko su nalogodavci napada. Ako pitate tužilaštvo, a ja sam ih pitao nekoliko puta, oni će reći da su oni uradili sve što je u njihovoj moći da otkriju imena nalogodavaca, a to sve što je u njihovoj moći se svodi na to da su oni pitali napadača i izvršioca napada da li postoji nalogodavac i da su im ovi odrečno odgovorili. Dakle, oni su poklonili, što, kako kažu pravnici, punu vjeru iskazima napadača. A bez obzira na to što sam ja na prvom saslušanju ili davanju izjave ovdje, nakon što sam izašao iz bolnice, rekao na koga sumnjam i zbog čega sumnjam, doduše tad sam rekao, a isto mislim i sada da to ne mogu dokazati, da su to samo moje sumnje zbog nekih stvari od ranije i prijetnji. Međutim, oni ta lica nikada nisu pozvali makar da uzmu izjavu od njih, pa da na neki način opovrgnu makar te moje sumnje. Još jedna stvar, ako se sjećate, da li sutradan ili nekoliko dana, mislim sutradan nakon napada, da su Milorad Dodik i Dragan Lukač, tadašnji ministar unutrašnjih poslova, imali pres konferenciju na kojoj su izričito tvrdili da napad nije politički motivisan. Po meni je bilo logično, a to misle još neki ljudi i pravnici, da je tužilaštvo i postupajući tužilac pozvala i Milorada Dodika i Dragana Lukača da ih pita na osnovu čega oni zasnivaju te svoje tvrdnje. Dakle, ako znaju da napad nije politički motivisan, onda možda znaju na osnovu čega je motivisan. Dakle, ni njih dvojica nisu ispitani da pričaju na osnovu svojih saznanja, tako da sam ja apsolutno nezadovoljan načinom na koji je tužilaštvo radilo, odnosno nije radilo na otkrivanju nalogodavaca. Sve u svemu to govori da nije bilo ozbiljne namjere, jel, da se nalogodavci otkrivaju uopšte? Pa ja sam ubijeđen da nema ozbiljne namjere. Pazite, vi imate situaciju, ajde da ne pravim paralelu, nisu, Bogu hvala, isti slučajevi. Imate ubistvo Slaviše Krunića gdje se sudi ljudima koji su osumnjičeni za izvršenje ubistva, dok niko ne postavlja pitanje ko je nalogodavac. Dakle, jasno je meni da ja ne mogu očekivati da se otkrije nalogodavac u mom slučaju kada čovjek koji ima armiju iza sebe, kada njegovo ubistvo ne može biti u potpunosti rasvijetljeno. Ali ono što mogu jeste da govorim da nisam zadovoljan načinom na koji tužilaštvo radi, da upirem prstom i da kažem da je jasno da ne postoji interes da se otkrije nalogodavac.